Na internetu se 2. septembra pojavio snimak na kojem se vidi dron kako izbacuje užareni, belogoreći metal na vojnike skrivene u šumskom pojasu. Dron leti i polako, metodično izbacuje mlaz vatre, za koji se preliminarno pretpostavlja da je rastopljeni termit gore-dole po skrivenim položajima. I ruski i ukrajinski telegram kanali preuzeli su odgovornost za ovu zastrašujuću inovaciju dronova. Ukrajinski vojni portal Defense Express naveo je da je dron koristila 108. teritorijalna odbrambena brigada Ukrajine, dodajući da je snimak napravljen u blizini sela Ukrajinske u Zaporoškoj oblasti. Ove tvrdnje su ponovile i druge obaveštene platforme otvorenog tipa, ali Kiev Independent nije mogao da ih verifikuje. Termitno oružje raspršuje hiljade sitnih komada rastopljenog metala koji gori na temperaturama većim od 2000 stepeni Celzijusa, što znači da može probiti i oklopna vozila. Rusija je već koristila slična zapaljiva oružja, kao što su zabranjene bombe sa belim fosforom još od početka rata. Izveštaji sugerišu da je i Ukrajina koristila dronove sa termitnim punjenjem koje su bacane na ruske položaje ili oklopna vozila. Termit i druga zapaljiva oružja mogu izazvati stravične povrede.